يا رب يا رحمن يا موضع الأكوان، يا رب يا رحمن يا موضع الأكوان، إليك قلبا يدوب حبا بالنور والإيمان. وما الله من أسلوك سامل أسلوك نك السلام السلامات نفسانيك محمد صلى الله عليه وسلم أزاتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Predavanje profesora Muhammeda Bešća na temu život i djelo Šejhul Islama Ibn Tejmije. Islam je ono na čemu su bile prve tri generacije. Šta je delio za to? Sa sve četiri riječi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Khayrul quruni qarni." Najbolja generacija je moja generacija, moj vijek. Pa onda thumma alladhina yalunahu. Pa onda koji dolazi nakon njih, to je druga generacija, i onda oni koji dolazi nakon njih. Studio Furkan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بشتوانا براتشو السسترة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناشا جاشنا تيما يست ويدن ولكم إسلامكم وچنياكم وچنياكم يؤولكم obilježio period u kojem je živio. Čak šta više, kao što neki kažu, čovjek koji je za svoga života posio mine u zemlju. Neke su eksplodirale, a neke još nisu eksplodirale. Šta se po tim misli? Da je jačina njegovih ideja koje je ostavio sa sobom i koje je donio sa sobom i koje su ostale iza njega toliko bila jaka da islamski pokret i dalje nakon njega, mnogo, mnogo godina i vijekova nakon njega, crpi svoje ideje i crpi svoje nadahnuće iz onoga što je on radio i što je pisao. Znači, to je tumačenje ovih riječi. Radi se o Šejhul Islamu ibn Tejmiji. Njegovo ime je bilo Ahmed ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam. Rođen je 661. godine. Rođen je u Haranu. To je karakteristično vrijeme bilo kada je on rođen. Vrijeme karakteristično zbog toga što je islamski ummet bio napadnut sa dvije strane. Imao je dva velika iskušenja. Prvo iskušenje dolazilo iz istoka. Bilo je u vidu koga? U vidu Tatara. Narod koji se pojavio i koji je skršio sve što je bilo pred njim. Kažu islamski učenjaci, islamski istoričari kad spominju Tatare, kažu ovako. Kaže islamski učenjak koji zove Ibn Athir: ovo što želim sada da napišem, u svojoj duši dugo vremena sam čuvao, nisam mogao staviti na papir. Ali bojeći se da istorija ne zapiše ovo što se desilo, zbog toga ću zapisati. Toliko su teški događaji bili, tolika iskušenja, da čovjek nije mogao jednostavno zapisati u istoriju. Jedan Bagdad, koji je bila islamska prijestolnica, i ne samo islamska prijestolnica, ta su muslimani bilo ono što je zapad danas. I svi oni veliki gradovi koji su bili su muslimana, oni su upali u Bagdad i za svega nekoliko dana, par dana, oko 2 miliona mrtvih. U toj mjeri da je rijeka koja prolazi kroz Bagdad promijenila svoju boju. Znači, pogledajte, koliki je bio obim katastrofe. Toliki je obim katastrofe. Znači, jedna velika nemara koja je došla s istoka i poklopila islamski ummet. Dok su došli? Došli do samog Damaska. Znači, pao je Bagdad, hilafet je pao. Ostale su ne male državice. Ovamo gdje? U oblasti Sirije, danas gdje je Sirija. I ovamo je Egipat. I arapsko polostrovo dole, da sad nije bilo interesantno, bila pustinja. Znači, cijeli islamski ummet bio je napadnut s ove strane.
onda predaj šehovog života, šehovog islamovog života, ko se pojavljuje? Pojavljuju se naši dobro znani krstaši. Znači on se pojavljuje, dolazi sa zapada. Tako je da je period u kojem je živio ovaj čovjek karakterističan po tome što je jako sličan današnjem periodu. Prepoznajete li? Islamski ummet napadnu sa svih strana. Upravo to je bila karakteristika vremena u kojem je on živio. I ne samo to. Druga karakteristika njegovog vremena bila je ta što se u samom islamskom ummetu, pored tih belaja koji su došli sa strane, pojavili i unutrašnji belaji. A to je nejedinstvo. Pojavili se razni firke. Svaka skupina i svaka grupa kaže mi smo na haku. Pojavili se razne vrste zabluda u okidju. Ovi kažu ovako. Pojavili se Mu'tezile. Pojavili se Ešarije. Pojavili se Maturidije. Pojavili se razne vrste sufija koje su u svojoj akidi išle dotle da su ljude počeli smatrati za Boga. Ne odbila. Znači pogledajte. Umet je bio u stanju. Mi da ga živimo danas, to stanje, ne bi mogli razumjeti o čem se radi. Znači, ovo je vremenski kontekst u kojem se pojavio taj čovjek. Rođen je 661. godine. Rođen je na istočno od Sirije, u prilike u blizini tamo gdje je Bagdad. I onda ta oblast kad je pala, njegov roditelj je bio prisiljen da se preseli u Siriju. U Šam. Tada ipak tu bila islamska kultura. Njegov djedo bio veliki alim, Abdusalam. Babom isto bio veliki alim. Jedan najveći islamski učenjak koji je bio u to doba. I onda Šejh Islam ibn Tejmije pojavio se da u svojoj veličini, u svom sjaju premaši svu ulemu ne samo toga vremena, nego i vremena koja su bila mnogo prije njega. Kaže jedan islamski učenjak opisujući njega, kaže sljedeće riječi. Tako mi Allah, kaže, znam da se prije njega tri vijeka nije se pojavio niko koje je poput njega. Na tri vijeka prije njega niko nije poput njega. Što mi znamo reći? A vi će se kad se upoznamo o kome se radi, mi ćemo reći, tako nam Allaha, niko od njegovog vremena pa do danas nije se pojavio alim poput njega. Kad vidite kolika je veličina toga čovjeka, a mi ćemo na nastavićemo spomenuti, iako nas vrijeme neće pomoći u tome, jer samo o njegovom životu i njegovom dijelu, što je uradio, što je učinio, napisano 80 koliki knjiga. Što su pisali muslimani, što su pisali nemuslimani. I da vas obradim još jednu stvar. Prije 4-5 godina u Americi je održan jedan kongres na kojem su orientalisti sjeli, znači oni koji se bave islamom, međutim, ne s ciljem da uzignu islam, jer muslimani kad se bave islamom, njima je cilj da uzignu Allahovu riječ. Međutim, orientalisti kada se bave islamom, njima je cilj da upoznaju islam da bi ga srušili. Znači, šta su oni rekli kad su okupili na tome seminaru? Problem je bio šta? Islamsko buđenje koje je u svijetu. Odjednom, recimo, pojavio se jedan Alžir u kojem je bio islamski ummet. Šta je bilo? 40-30 godina bio pod Francuzima, ako ne i više, i odjednom na izborima, koji su bili, eto, slobodni koliko toliko, velikom većinom pobjeđuje islamska partija. Stante, to je već problem. Oni nisu neozbiljni, oni sebi ne dopuštaju neozbiljnosti. Odmah sakupe sve svoje učenjake da vidimo odakle ovo sad. Odakle on crpe svoje korijene. I onda, kada su razmišljali, pisali, šta su našli? Našli su da je islamski pokret koji danas vlada u islamskom svijetu i ovo islamsko buđenje koje vidimo u svim dijelovima svijeta, odakle vodi svoje korijene? Kažu, vodi svoje korijene od Ibn Tejmije. Znači, to je čovjek koji treba biti meta. Kako će on biti meta? Zato što se njegov ugled, njegovo ime, na svaki način treba obezvrijediti. Znači, pogledajmo. O kojem se kalibru čovjeka radi? Znači, koliko je veličina toga čovjeka? Kada ne samo muslimani, nego neprijatelji islama, koliko godina? Znači, 1400. ta godina. 1422. On je umro 728. Pogledajte. Znači, 1400. ta godina. Znači, 700. godina nakon njegove smrti, on predstavlja njima problem. Pored sve njihove tehnike, pored sve njihove naučnih dostignuća, pored svih aviona, oružja koje imaju, opet i moj predstavlja problem. Hajmo da vidimo zašto je to tako. Znači, danas počnemo govorimo o Šejhu Islamu ibn Tejmiji. Šta je interesantno kod ovoga čovjeka? Koja je to najinteresantnija stvar koja se može vezati za njega? Općenito to je što je taj čovjek sa sobom donio preporod Islama. Vratio je ummet njegovim pravim korijenima.
prvo na polju akide, što je najvažnije. Kako se to desilo? U to vrijeme u islamskom svijetu pojavilo se recimo nešto se zove obožavanje kabura. Pojavilo se još druge stvari. Pojavilo se to da ljudi vjeruju da to i to drvo, da taj i taj kamen, da me on može približiti Allah. Šta je to? Klasični širk. Upravo ono protiv čega se borili svi poslanici. Pojavilo se u islamskom umetu tada. Šta je on uradio? To je čovjek koji je svojim djelima uspio da se bori protiv toga. I uspio se izboriti protiv toga. Znači čovjek koji je uspio da kaže ljudima da la ilaha illallah, znači što je srž naše vjere i našeg islama, ne znači samo nema drugog stvoritelja osim Allah. Oni se je tako tumačili. Potencirali se je, bitno je da kažeš da je Allah stvoritelj, sve ostalo je lako. Znači Allah je stvoritelj i ostalo nije problem. Radi što god hoćeš. Obožaj koga hoćeš, radi što hoćeš, čini bazi kako hoćeš, nije bitno. Bitno je samo da kažeš jednu stvar, a to je da je Allah samo stvoritelj. Međutim, da li je to tako? Šejh Al-Islam Tejmije pojasnuje da znači la ilaha illallah ne znači da je Allah stvoritelj. Jeste, mi priznajemo da je Allah stvoritelj, ali to je tevhidu rububije, ono kad kažemo da je Allah onaj koji je stvorio. Međutim, la ilaha illallah, srž islama jeste da niko ne smije biti obožavan pored Allah Dželešanu. Da je samo onaj koji smije biti obožavan Allah Dželešanu, niko drugi. To je znači prvi moment koji je pojasnio šejh Al-Islam Tejmije. Moment akide. I onda kad ljudi to znaju, onda međunarodno se proširi taj kabur. Da ono ne zaslužuje da bude obožavan i da se njemu prinosi nešto. Nego da je onaj jedini ko zaslužuje to, da je to Allah Dželešanu. Na drugoj strani, pojavili se mnoge firke. Kada je u pitanju svatanje islamske vjere. Pojavili se Maturidije, pojavili se Ešajere, pojavili se Mu'tezile, ko smo spomenuli. Pojavili se razne sufijske firke, razne sufijske skupine. I svi su oni za sebe govorili da su oni, znači da on, njihova skupina predstavlja pravi islam. Šta je šejh Al-Islam Tejmije uradio? Rekao je, ne, nije tako. Vi ne predstavljate islam. Islam, prava islamska vjera je ono na čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na čemu su bili njegovi ashabi radijallahu anhum i na čemu su bile prve tri generacije. Imamo delil zato što mi stalno potenciramo prve tri generacije. Da ne kažu nekom, mi ne stalno vraćate unazad. Imamo razlog zašto se vraćamo unazad. Jer vraćati se unazad nije u kompjuterima. Što ideš unazad, sve je starija tehnologija. Nije tako. U vjeri vraćanje unazad je isto kad je u pitanju rijeka. Što ideš unazad kod rijeke, rijeka je sve čistija. Je tako? Jedna rijeka koja teče, otišite Bosnu, pogledajte u Zenci i pogledajte na vrelu Bosne. Je li ista? Boga mi nije ista. Boja i miri su garant različiti. Je li? Znači, šejh Al-Islam je pojasnio da ono na čemu se ti nalaze i svaka ta grupa zašto ispovijeda kod sebe, da je ona na istini, da to nije ono što je islam. Islam je ono na čemu su bile prve tri generacije. Šta je delio za to? Sa sestičati riječi Allahu poslanike sallallahu alaihi sallam, hajru kuruni karni. Najbolja generacija je moja generacija, moj vijek. Pa onda, thumme alladhina jelunahum. Pa onda koji dolazi nakon njih, to je druga generacija, i onda oni koji dolazi nakon njih. Koliko generacija? Tri generacije. A šejhul Islam Tejmije upravo to pojasnio. Istina u akidi je ono na čemu su bile prve tri generacije, a ne ono na čemu su u to vrijeme bili. To je znači bila prva stvar vezana za šejhul Islam Tejmije. Druga stvar koju on pojasnio šejhul Islam jeste vezano za fik. Islamski fik, u čemu je bio problem? Imamo različite mesele. I svaki mesel kad prilazi fikhu, kad kaže recimo šta je šerijski propis u tome i tome. Uzmimo pranje vrata. Pranje vrata, ako pitamo danas neke učenjake, reći će u toj i toj knjizi stoji to i to. Ta knjiga znači spominja vrat, treba pratiti kad se abdest uzma. Da li je to ispravno? Znači u to vrijeme vraćalo se na što? Na riječi učenjaka. Šejh Al-Islam Tejmije rekao, ne. Mi kad gledamo mesele, kad rješavamo pitanje iz fika, ne vraćamo se što kažu učenjaci, nego se vraćamo što kaže Allah i što kaže njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ostaje poštivanje uleme. Mi ne kažemo da ćemo odbaciti riječ koja je rekla ulema. Ne to. Vjernik ne smije izaći iz iđma. Šta je iđma? Ono što se ulema jednog vremena dogovorila. Znači islamski učenjaci što su rekli, mi ne smijemo doći sa novim mišljenjem.
Zašto? Jer učenjaci ne smijemo doći sa onih mišljenja koje će biti naše glave. Mišljenje koje imamo delil, to je druga stvar. Znači, bitno je, kad kažemo jednu stvar, da čovjek gleda delil, što kaže Allah, što kaže njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne znači nepoštivanje uleme, ne znači ostavljanje uleme po strani, nego znači traženje istine. A upravo na putu traženja istine, ko ti pomaže? Pomažu ti islamski učenjaci. Tako da islamski učenjaci treba staviti njihovo pravo mjesto, a to je da su oni samo put da se stigne do istine, a ne nikako da se njihove riječi treba uzeti kao nešto što vodi do istine. Također stvar koju šejh Islam te ime pojasnio u svoje vrijeme, a koja predstavlja veliki problem kod islamskih učenjaka u to vrijeme, a zamislite te kako onda kod običnih ljudi, to je pitanje Tatara. I pogotovo jedno pitanje kada su oni prešli na islam, vjerozakona koji su oni sa sobom donijeli. Dok su Tatari bili nevjernici i napadali muslimane, znao se, nije bio problem. A rat traje sa muslimanima, počeli su prihvatati islam. Divlja plemena došla, sidin si islam i počeli su prihvatati islam. Međutim, kakav je bio njihov islam? Na jeziku. Sjedoče je la ilaha illallah, međutim, nisi mogao vidjeti u džami, nisi mogao vidjeti obavljeni namaz. Čak što više, radili su blud, ubijali su druge muslimane, vodili su rat protiv njih, međutim, govorili su la ilaha illallah. I onda je se umet pojavio problem. Šta ćemo sad? Dok su Tatari bili samo nevjernici, bilo je lako, ratio protiv njih. Međutim, šta sad? Oni dolaze, uzmaju muslimanske gradove, ubijaju muslimansku nejađu, uzmaju njihove žene. Međutim, ne znamo kako ćemo reagovati. Jer sada oni izgovaraju šahadet. Kažu, la ilaha illallah. Šta ćemo sad? I umet se pojavio problem. Kako reagovati u ovom trenutku? I onda se pojavio šejh Islam ibn Tejmije. Rješava ovaj problem na dva načina. Prvi način je što je ljudima pojasnio kakva je stvarnost Tatara. Ko su oni u stvari? I drugi način jeste da je pojasnio šerijatski propis. Kaže šejh Islam ibn Tejmije, kako ćemo ostati džihad protiv njih? Zar ne znate, onda on njima napominje, kada su ušli u kuc Tatari, pazite, spominje se da su sa sobom odveli 100.000 žena. A poznate šta rade? Žena i djece. Zato može raditi neko ko je musliman. Druga stvar, kaže šejh Islam ibn Tejmije, oni su prihvatili islam samo na jeziku, međutim u njihovim djelima toga nije bilo. Koliko puta smo gledali njihove vojne logore, nikada nismo čuli ezan od tada. Nikada nismo čuli da neko volja namaz. Nismo čuli imama niti mu ezana. To znači da ti ljudi ne obavljaju namaz. Koja se fajda izvlači iz toga? Izvlači se da onaj koji zaniječe bilo koji propis islamske vjere, zaniječe, ne kažemo ostavi. Znači, oni su zanijekali namaz. Oni se moraju ubijati. Pogledajte, i protiv njih se mora voditi džihad. I onda je šejh Islam pojasnio to. Još veći belaj, što još više islamsku ulemu u to vrijeme bacilo u problem, jeste što su oni sa sobom Tatari donijeli na vjerozakon, koji se zvao Jasip. To je njima Džingis Khan, koji je bio njihov glavni kralj, glavni vođa, napisao im je na papir, listove, i rekao je, ovo je vaš zakon koji ćete nositi sa sobom. Gdje od krenete, imate ovo i ponašati se po ovome. To nije bilo u skladu sa šerijetom. Islamski ummet do tada nije znao jednog zakona, osim šerijeta. Međutim, sada prvi put suočavaju se s nečim što je sasvim novina. I nema veze sa šerijetom. Kod njih, recimo, zamislite, kaže, ko se pomokri u vodu, mora biti ubijen. Ko slaže, biva ubijen. Kod nas islamu jeste laž, ne smije biti prihvaćena. Međutim, šta je bitno? Da čovjek ne smije biti ubijen. Kako ćeš ubiti čovjeka samo što je slago? Međutim, kod njih je to vladao norma. Da je njihov šehadet koji izgovaraju, kad prihvate šehadet, a ne rade po šerijatu, da taj šehadet nema svrhe i da on biva negiran. Šta je problem? Kaže, znate li kad sekta koju su obavljali namaz, sudili po Kur'anu i sunnetu, međutim, otišli su u drugu krajnost. Ubijali su muslimani. Kaže, muslimani, najbolja generacija, muslimani su se borili protiv koga? Protiv Haridži, Ali radijallahu anhu, iako oni su obavljali namaz. Čak kaže Allah ibn Abbas, njihovi ibadet pored naših ibadeta nije predstavljeno ništa. Znači, naši ibadet pored njihovog ibadeta. Toliko su bili jako ibadeti. I opet, džihad protiv njih je bio dužnost. Iako su klanjali, imali ko sebe ibadete. Ali šta? Ali su zapostali suđenje po Kur'anu. Kaže, kako te kovi, koji ne imaju ništa u svom životu, što bi moglo predstavljati vezu sa islamom. A kako te kad znamo,
da sude po nečemu što nema veze sa Kur'anom. I onda vidimo kako je šejhul Islam pojasnio ovaj problem. Možda to vama se izgleda, to je samo bilo raspravljanje među njima. Međutim, braćo, nije bilo raspravljanje. Njihova vojska je došla dokle? Došla je do Dimeška, do Damaska. Uzeli su Damask, Damask je pao. I krenuli su dalje da osvajaju. Muslimani ne mogu napraviti saf. Zašto? Jer ti u muslimana misli da se ne mogu boriti protiv njih. Znači, sad je problem. Kako se postaviti? I onda u jednom ovakvom trenutku vidimo koliko je bio važan pristup šejhu Islama ibn Tejmije. Na drugoj strani, šejh Islam ibn Tejmije je prišao isto tako sa sufijama u raspravu. Šta je bio problem sa njima? Oni kažu, ibadete, kako ih obavljati, pogotovo ibadete vezano za srce, kao što su zikrovi, razno stanje duše, mi uzimamo Čehova. Šejh Islam ibn Tejmije kaže, ne. Ko što ibadet, koji ovaj, klanjamo, postimo, hađi, uzimamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, isto tako, te ibadete, kao što su zikrovi, kao što su strah, bogobojaznost, nadanju Allahu oprost, i to također uzimamo od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sav ibadet, bez obzira bilo koji bio, da li je to ibadet koji se obavlja tijelom, da li se obavlja srcem, ono čemu pogotovo sufije potenciraju, mora biti uzeto odakle? Od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer vjera je kod nas zasnovana na dvije stvari, kaže on, koja se zove budjet. Na tome da samo Allah smije biti obožavan i niko drugi pored njega. I druga stvar jeste da Allah smije biti obožavan samo onako kako je to učinio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I treće nema. Znači, odgovorio je njima. Znači, vidimo čovjeka koji je u svim segmentima svoga života našao pravilan odgovor. Sad prelazimo da vidimo kako je živio taj čovjek. Prenosi da je šejh Islam ibn Tejmije nikad se nije ženio. Nije imao ženu. Međutim, i pored toga, iza sebe ostavio veliko potomstvo. Ili zapravo možemo reći, oženio se davo. Iza sebe ostavio hiljade knjiga koje su napisane. Hiljade stranica. Sjede šejh Islam ibn Tejmije i napiše knjigu koja se zove Akida Vasitija, vezana za taj njihov problem, napiše od podne do ikindije. Učenjaci i proučavaju tu knjigu godinu i pol do dvije. Oni napišu od podne do ikindije. Prenosi da je šejh Islam ibn Tejmije isto tako kada bi sjedio. Kaže, sjedio bi u mečedu u Damasku. I šta je radio? Naslonio bi se u zadin i zažmirio bi. I kaže, onda bi okupili bi se tu različiti učinjaci. Oni koji znaju fik, oni koji znaju tefsir, oni koji znaju filozofiju, oni koji znaju logiku, oni koji znaju istoriju, oni koji znaju hadis, oni koji znaju arapski jezik. Pogledajte samo za arapski jezik. Jer od najvećih alima u arapskom jeziku općenito je bio Sibelih. To je imam u arapskom jeziku. Pošto kažemo u fiku, recimo imam Ebu Hanife, ili u hadisu kažemo i Buharija, poznati se ima Buharija da je bio veliki alim u hadisu, tako? E isto tako, draga braćo, u jeziku, u arapskom jeziku, pravilima arapskog jezika, gramatici, čovjek koji se zove Sibelih, bio je alim. I napisao je tu golemu knjigu. I danas se ona sjedi i proučava se 4 do 5 godina. Ne može ih tako proučavati, nego oni koji su najveći nivo u arapskom jeziku, oni je proučavaju. Šejh Islam ibn Tejmije prenosi svoju istoriju, pošto prenosi Imam Nevevi, sjeo je, pročitao tu knjigu i našao odmah 80 grešaka. Pogledajte, čovjek koji nađe grešku, nije to samo da kaže ovo je greška, nego dokaže da je tu pogriješio. Pogledajte. I da se vrati opet njegovo sjedenje u džami, kaže onda bi sjeo u džami posle ikindije i do predakšna šta bi radio? Sjede i onda počne pričati o nečemu. Ovi bi svi sjedli i slušali. I niko nije mogao progovoriti dok on ne završi. Zašto? Jer on kad bi kaže počne da govori, iz njega bi samo sipalo. Ako krene govoriti o hadisu, počne bi govoriti o hadisu i onda bi se dotako jezičke i gramatike vezan za taj hadis. Pa bi otišao na istoriju koje je rekao prvi taj hadis, koga je prenosio do Allahovog poslanika. Sve bi to zaokružio tako da bi svako od ovih koji sjede mogu naći korist za sebe. Pogledajte. I kaže, kad bi govorio, drži oči zatvorene. Ali kaže, nisi mogao naći prekida u njegovim riječima. Znači, pogledajte koliko znanje koje ima kod sebe čovjek. Druga stvar, šejh Islam ibn Tejmije kako je odgajao sam sebe. Kažu, nikada nije posle sabah ustajao i otišao sa svijetom. Klanjao bi sabah i dugo bi ostaju sjeti na tom mjestu dok sunce dobro ne oskoči, znači do 8-9 sati.
Šta je? Učio jutarnji zikr. Pogotovo što je koncentrisuo se na nečemu, to je učenje Fatihe. Najviše učio Fatihu i razmišljao njenih značenja. A nemojte misliti, kad otvorimo Kur'an, vidimo Fatihu, da učinimo prespočinu, možda nekad ne učimo. Nemojte misliti da ona nema velika značenja u sebi. To je nešto na čemu je bazirana sva naša vjera. I Allah Dželešanu nije džaba spomenuo na početku Kur'ana. Nije nazvao kako? Umul Kitab. Ono čime otvara svoju knjigu. Ona u sebi sadrži cijelu islamsku vjeru. Zato Ibn Kajim, učenik inače od Ibn Tejmije, napisao tri velike knjige u komentaru koje sure? U komentaru Fatihe. Tri velika toma, komentar šući šta? Samo Fatihu, ništa više. Kako se on odnosio prema vladarima koji su vladali u to vrijeme? Vladar u to vrijeme, i pored toga što islamski umet bio u velikoj slabosti, karakteristika vladara je bila da su bili zalimi. Spominje se da je bio jedan vladar, pozvao je šehr Ibn Tejmije da mu dođe. Poziva ga, gotovo, ljudi oni koji idu jednom, znači ne vraćaju se više. Šta radi šehr Ibn Tejmije? Uzima abdest, uzima svoje čefine, stavlja pod pazu i odlazi tome vladaru. I ulazi kod toga vladara. Naravno, vladar sjedi i oko njega njegova svita i oni stražari. I kažu oni koji su bili prisutni tu, kaže, ko da već vidimo sablje kako su uzdignute, uzdignute što, da mu sjeću glavu. I kaže, počeli smo dizati svoju odjeću, da se zastrijemo odjećom, da njegova krv ne bi pala na nas, da se zastrijemo odjećom. Šta se onda dešava? Dolazi šehr Ibn Tejmije, staje pred njega, jel rasplakao se, jel se prepao, jel počeo drti? Nije. Šta je rekao šehr Islam? Pazite, čefini smo pod pazunom. Kaže, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Donio bismillu, zahvala Allahu, salavata poslanika i počeo mu govoriti ajete, pozdravati ga na zulm i koja je njegova opasnost. Ovaj vladar stoji i kaže, o Ibn Tejmije, ja te nisam zvao da mi držiš hutbu ovdje. Šta kaže šehr Ibn Tejmije? On rekao šehr Ibn Tejmije, dobro, neću, kaže, šuti. Rekao, šuti, kaže, i slušaj. Kao ovaj, šta je uradio? Kaj, dobro, slušaj. Prepoz. Kaže, ovi koji su prisutni bili, kaj, samo čekamo, kad ćemo glavu odleti, imaju oni stražar, znate sa strane kako stoje oni, sa sabljama. Kaj, samo čekamo, kad ćemo glavu odleti. Kaj, će se bojimo za njega, bojimo se za sebe što smo tu. Šta se dešava? Šehr Ibn Tejmije teme govori, kaže, ljudima se stavio tolike poreze, nanosiš im zub, boj se Allaha, hoću od tebe da tu ukineš te poreze. Kaže, dobro, ukida poreze. Hoću od tebe da objaviš džihad, da se boriš protiv Tatara. Dobro, kad objaviš džihad. Šehr Ibn Tejmije izlazi, uzdignut i ponosni, Allah će nam i dao veću slavu nego što je imao. Zašto? Zato što u svom srcu nije imao strah ni od koga drugog, osim Allah Dželešanu. Kažu, mi čekamo da mu glava odleti, svoje haljine dižemo, što? Da nas ne uprska njegova krv. A on što kaže vladar, kaže mu šuti, ja govorim. Zamislite to. Što? To što čovjek ima istinu sa svom. Međutim, da li je šehr Ibn Tejmije trošio svoje vrijeme u besposlice? Nije, braćo. Kažu, stalno smo ga čuli kako govori la ilaha illallah. Stalno smo ga čuli kako traži pomoć od Allaha. Traži je pomoć od Allaha, draga braćo. To mi danas u našim životima zaboravljamo. Nije prisutno. Najmanji ispit koji imamo, naša djeca, mi na fakultetima, imamo ispit, vanredno stanje, upuću, dušu, svačanje. Zbog jednog običnog ispita. A jeste vidjeli šehr Ibn Tejmije što radi? Džingis Khan, znate li ko je bio? Njegov sin prihvata islam i dolazi da se bori protiv muslimana. Kaže da je musliman, da se bori. Jednog dana šehr Ibn Tejmije kaže, mi moramo ići da nasihatimo. On je musliman, moramo ići da mu damo nasihati. Šta se dešava sa Belaj? Ovi njegovi koji su bili sa njim, oko 200 je bilo, kaže, dobro idemo. Ali kako on išao prema njemu, prema njegovom šatoru, opada u broj. I na kraju kad su došli, koliko je bilo, ostao šehr Ibn Tejmije. Ulazi je kod toga vladara. Šta se dešava? Kaže, što si došao? Kaže, došao sam te nasihati. Pa on nije navikao samo da ga sluša, nije navikao da njemu neko komandi. Kaže, šta hoćeš? Kaže, tvoj otac je bio nevjernik, ali je bio bolji od tebe, iako si ti vjernik. Zašto? Kaže, on nije činio zulm koji ti činiš. Nije činio to što muslimanima što ti činiš. Uzimaš njihove žene, vodiš njihovu djecu, činiš im zulm, oduzimaš im zemlju, pališ im djecine. I onda šta uradio? On je mnogo stvari koje je radio do tada zulma, napustio je to. Zašto? Jer je postao šehr Ibn Tejmije. Pogledajte, čovjek koji nije imao kod sebe strah. Kod njegove kući nije ga čekala žena, nije ga čekala djeca, nije imao šta izgubiti. Sve što je imao, bile su dvije haljinke. Jednu je nosio svaki dan, a drugu je nosio kad? Drugu je nosio za Bajram i Petru.
Tu je sve njegovo bogatstvo bilo. Međutim, posjeduje kod sebe šta? Posjeduje bogobojaznost. I bio je imam. Čovjek koji nije bio alim, koji sjedi i piše, međutim nije imao život među ljudima. Kod nas je danas primijetno. Imamo ulemu koja hoda po simpozijumima, koja kaže da nešto zna, međutim, nije nema u stvarnom životu. On je utječio na svijest ljudi. Šejh Uzami Temina tako radio? Nije. Mislite da on nije na režimu na dobro? Jednom je pijaci šejh Uzami se zatrepio, kupovao nešto, prodavao, nije bitno. I čuje jednog hrišćanja koji psuje Allahov poslanika sa Allahovim srbom. Jer šejh Uzami Temina se okrenuo i otišao? Nije. Došao i zabranio. Ne smije što raditi. I ušao u konflikt sa njim. Šta se dešava? Počela je svađa tu. I onda, naravno, ovaj hrišćan je otišao i žalio se vladaru, koji je bio musliman. Kao je taj na njim nepravdu, svašta je lagao. I što je žalosno, našao je dvojicu i trojicu munafika među muslimanima, koji su svjedočili u korist ovih hrišćana. I šta se dešava? Šejh Uzami Temin biva pozivan, vladar ga uzima i bičuje ga. 30-40 udaraca biča što je na njim nepravdu hrišćana. Šejh Uzami Temin ništa, trpi udarce. Izlazi, mogu ja sad ići, možeš. Odlazi, šta radi Šejh Uzami Temin? Ja počeo da psuje ovaj hrišćan, ili ovakav, ni takav, otišao vraćao da popije kahvu ili čaj, da kaže, ovaj hrišćan ne valja, nije. Sjeo je šejh Uzami Temin i napisao knjigu. Uzdignuta sablja na onoga koji je opsovao poslanika. I objasnio šerijatski propis kakav je onoga koji psuje Allahovog poslanika, koji psuje islamske svjetinje. I danas imamo tu knjigu, sačuvana je, i cijeli islamski umet se koristi do sudnjeg dana, inšallah. Zašto? Jer znamo šerijatski propis kako ćemo se odnositi prema onome koji opsuje našeg poslanika. I šta se prenosi od njega? Kaže, najsretniji dan u mom životu je bio onaj kada sam bio bičevan zbog Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte, čije mu zanim temi, da li je živio u luksuznom apartmanu, da li ima oko sebe sluge, da li ima to što mi zovemo nas udobnim životom. Vjerujte mi, većina svog života je proveo u zatvoru. Čak desi se taj slučaj, da kada su tatar naišli, vladar pobjegne. Prenosi se da u to doba, da se plati, da te neko prebaci magarcem, tebe i tvoju familiju, do Egipta bi koštalo 500 dirhama, čini se. 500 dirhama ljudi su dali samo da pobjegnu ispred tatara. A samo magarac je kaže koštao 100 dirhama, mogu vas poslati sam otići. A tolika je bila konfuzija među ljudima. Šta se ona dešava? Šejh Uzami Temin ustaje i hoda među ljudima i govori, nemojte bježati. Te pare što dajete za bježanje, dajete u džihad. Da se mi borimo. Jel samo stao na tome? Nije. Hodao je među ljudima i pozivao ih na džihad. I čak je bila odlučujuća borba, bila je za Ramazan sa Tatarima. Da smo sva izgubili u toj bitci, vjerovatno, cijeli islamski umet bi bio zatrt. Jer više ne bi imao ko za dočekati. Do Afrike. Sve. Cijela Azija doća. Šta se onda dešava? Šejh Uzami Temin izlazi tada. Sa sabljom. Kaže, bio je na konju. Kada je ušao u neprijatelje, kaže, borio se ko neki najveći borac koga mi imamo. Kada nisu ga mogli zustaviti kad bi on prošao kroz njih. Sve što je bilo s njegove desne i lijeve strane padalo bi oko njega. Amaman, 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 junud al fida, a'iddu shababa li yawmi nida, a'idu, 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 ila al haqq tulqanahu, wa dukku ma'aqira jund al ida, amaman, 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 جنود الفداء أعد الشباب ليوم النداء أعيد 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 إلى الحق سلطانه. كلها حرب وكلها جهاد. Čovjek na jednoj strani, pogledajte, uđe i biva bičevan zbog koga, zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Izađe i napiše knjigu u kojoj ima propis onoga koji psuje islamske svjetlje. Dalje sutradan vidimo ga u džihadu. Vodi ljude u borbi i on se bori. Najveći borac. Preko strana šta ga vidimo, piše kritiku na Aristotela. Pazite, Aristotel, onaj na čijim idejama zasnovan je danas svi sistemi na zapad ovdje. I ono nešto i mi imamo. Aristotel je Platon. To su njihove ideje. On je napisao kritiku na islamske filozofe koji su uzeli ideje od koga? Od tih starogrških filozofa. Uzeo je Aristotelove ideje i rečenicu po rečenicu. Pisao i šta je govorio? Na početku knjige kaže, pošto vi ne vjerujete u Kur'an i Sunnet, neću to koristiti. I da vjerujete ne bi pisao ovu knjigu. Ali ću koristiti, šta ću koristiti? Korist ću razum da vam dokaže da niste u pravu. I njihove dokaze koje sa sobom imaju, obaro je razumu tako da i ostavi ih na cjedilu. Ne mogu nikako se izvuku. I do dan danas,
Nijedan filozof nije napisao nijednu knjigu koja bi mogla biti odgovor na ono što je on pisao. Nisu mogli kritiku napisati. A on je napisao 7 velikih knjiga, kritiku na Aristotela. Međutim, muslimani to ne znaju. Jednog dana bio je Ramazan i Šejh Sami Tejmije bio je u džihadu. I odlučujuća bitka sa Tatarima. Bilo je iza Ikindije. Ljudi oslabili već, poste. I Šejh Sami Tejmije izlazi pred vojsku, on zna i ko je on. Za njih se ljudi povode i napije se vode. Omrsi se. I kad su on omrsio, svi su omrsili. Zašto? Da muslimani imaju snage da se bore. Znači, pogledajte, braćo, kako je razumijevo vjeru. On kad govori o malom pitanju vezano za abdest i za čistoću, on gleda ciljeve šerijata. Nije samo bitno je to, ne. Gleda šta su ciljevi šerijata u tome. Znači, jeste lijepo da mi postavimo. Međutim, bitnije nam je šta? Bitnije nam je da budemo snažni, da se možemo oduprijeti nevjernicima. Sve islamske zemlje su pale. Ostali će još oni. Tatari, niko još nije savladao. Znate ko su Tatari? Kada šef sam tem izlazi pred vojsku i kaže, danas ćemo mi pobijediti. Kažu, reci, inšala. Kaže, inšala, ali ne talikom. Možda ćemo pobijediti, inšala, ako Allah tjedin. Sutra ću ići negdje, inšala, jer ne znaš što ćeš ići. Ti imaš nijeta, ne znaš šta će Allah odrediti. On kaže, inšala, ali zasigurno. Zašto? Jer kaže, mi sada radimo po Kur'anu i sunnetu. Allah će te pomoći. I mi ćemo pobijediti. Znači, pogledajte koje pouzdanje, koji te ovako nalaže lišanje. Evo ovako treba biti islamski učenjaci. Znači, islamski učenjak ne može biti vezan za jednu stranu života. Ili biti vezan za konferencije, ili biti vezan za simpozijume, ili biti vezan samo za jednu stranu života. Islamski učenjak, mora biti vezan za sve segmente življenja. Druga stvar, zašto je bitno ovih dana govoriti o Šejhu Islama Ibn Tejmije? Mi imamo puno još uleme koji su bili poput njega. Ima Abdullah ibn Mubarek, o kojem vam išao obećava ders o njemu. Abdullah ibn Mubarek, koji je čovjek, koji je da živi u današnje vrijeme, rekao bi šta? Da je on veliki biznismen. Čovjek koji je trguo između kontinenta. Na drugoj strani šta je radio? Kad se okupi islamska vojska, Abdullah ibn Mubarek šta radi? Izlazi 3 muslimanska borca, jedan čakir i se trojicu ubija. Izlazi Abdullah ibn Mubarek umotan. U crnu imamu, samo u oči vide, izlazi odmah pretije sa toga čakira. Abdullah ibn Mubarek. Ali, čovjek koji imao čita svoj mezheb u fiku. Čovjek koji je znao preko 100.000 hadisa na pamet. Imao je kod sebe sve segmente života. Znači, zašto potežem ova predavanja u umetu? Da kažem da islamska ulema ne smije biti bazirana samo na jednu stranu života. Islamska ulema mora uzeti cijeli život. Jer ako islamska ulema samo ufati se, da sjedi u džami, gdje se džamija osnovila, dava treba krenuti. Čutim, ne smijemo ostati unutra. I ako smo već u džami, ne smijemo govoriti samo o ibadetu. O vjerniku isto tako bitno da govori o školstvu. Zašto? Koja je svrha ako mi odijamo djecu u džamiju, ako dođu u školu djeca, i oni poruše sve to što su naučili. Ono mi je bitno da govorim o tome, da u našem gradu izlaze časopisi, u taj časopis, ko kupi časopis, dobije besplatno kondom. Zašto? Da može činiti blud, a ne rad. Nama je o tome bitno govorimo. To je život koji mi živimo. I mi to moramo govoriti. Jer zašto, braćo? Ovo društvo u kojem mi živimo je velika lađa. Mi jesmo na palubi dole. Oni jesu dole možda unutra. U podpalubu. Ali ako oni počnu vrtiti i bušiti u lađu, braćo, mi možda nećemo odmah potonuti, voda nam odmah neće doći. Ali neminovno, to nemo sa njima. Znači, moramo o tome govoriti, boriti se protiv toga. Kako? Boriti se znanjem i još jednom stvari, a to je da razumijemo šrijeski znanjem, ali da razumijemo stanje u kojem živimo. I da znamo kako ćemo postupiti. Jer sjeća se kad bi on rekao ljudima da se omrse. Šta znači to? Delir je šta? Da treba postiti. Šrijeski dokaz je da treba čovjek da posti. Međutim, još veći cilj šrijeta je koji? Da islam treba da pobijedi nad neislamom, nad nevjernicima. I da Allahova riječ bude gornja. U ovom je trenutku bilo je bitno da se ljudi omrsti i da čak i to jednu stvar koja je farz da je izostavi. Zašto? Da bi postigli još veći cilj. Jer taj dan se može napostiti. Međutim, su muslimani tada izgubili, ta bitka se ne može ponovo odigrati. Znači, mora biti u umetu ko? Možda to svako reći ne može. Mora biti islamska ulema koja će ljudima pojasniti to. Da znaju šta je cilj šerijata i kako treba da radi. Znači, zbog ovih razloga koje smo dosta spomenuli, treba da znamo
Zašto govorimo o islamskim učenjacima? Da shvatimo da islamski učenjaci moraju da se bave svim segmentima života. I upravo to je najveći problem onima koji zagovaraju sekularizam. Ako mi prihvatimo islam, jer Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne donosi nam samo ibadete, šta nam donosi? On nam donosi sa svoj porodični život. Donosi nam kupoprodaju. Donosi nam kako ćemo ratovati. Donosi nam cijelu vjeru. I na kraju se zato kaže el-yawma akmaltu lakum dinakum. I danas sam ja upotpunio vašu vjeru. A nešto što je upotpunjeno, može se još upotpunjavati. Ako imamo čašu vode i nasijemo i puno vode, može se još dopuniti. Ovo ne može. Šta će biti? Hrljeva se voda. Zašto je bitno da govorim ovim učenjacima jeste da mi i mlađe generacije imaju kudvet, imaju uzor. Našoj djeci danas, ko je uzor? Našoj djeci uzor su danas, uzor su igrači, uzor su pjevači, uzor su ovi ili oni, ljudi se zauzeti pričanjem o političarima, gdje otišao koji političar, koji je ušao u koaliciju s kim. Šta nama treba? Nama trebaju uzor biti učenjaci. Zašto? Jer su oni oni koji su spoznali Allahovu vjeru i oni koji žive Allahovu vjeru. I ako vežemo svoje živote sa njima, onda će naše živote biti svijetli. A što se više udaljimo od života učenjaka, idemo se više u mrak. Jer braćo se, danas kažu mnogi, bitno je da čovjek hoće da ima šta? Da ima ideje. Da, bitno je da im bude islamski mislilac, islamsku filozofiju. Međutim, koji hajr od filozofije koja u suprotnosti sa čime? Sa Kur'anom i sunnetom. Koji je hajr od toga? Nema hajra. Se može biti šteta. Ko što kaže jedan veliki islamski filozof, koji je bio filozof, kaže cijeli život proveo sam u ovoj filozofiji i na kraju sam, što mi kaže skontuo, da je to more bez obale i da sam Bog dom ostao da nikad ništa nisam naučio i da umirem u rahat ko što umiru nene u toj i toj oblasti, ne sam bur tamo. One nene koje su imale samo svoje ovce i znali da treba klanjati pet namaza, da treba zikr činiti, da treba postiti, ništa više one nisu znali. Kada Bog dom umire ko što ne umiru. Džeda Hatluk, tih koji tako žive, koji se bavio filozofijom i na kraju umire, ne zna s čime umire. Ništa uopće nije jasno. Samo iz premetana u glavi. Zašto? Jer se udalje od svjetla Kur'ana i sunneta. A drugoj strani šehova sajme temi, kada je bio u zatvoru, zatvoren, treba da umre. Jer rekao da Bogdom nisam ovako radio, sa Bogdom bio blaži pa da sedivam porod, da živim s svojom familijom, da umrem pored svoje djece, da ima neki kutak. Nije rekao. Umre na čemu? Umre na kamenu. Okovane ruke, okovane noge. Ali šta kaže? Jer rekao, kajem se, neću više, nikad. Šehova sajme temi kaže, mada jasno a da i bi šta mi neprijatelji moji mogu raditi al džennetu ti sadri moj džennet je u mojim prsima šta god vi uradite ja sam u mojim prsima rahat i osjećam zadovoljstvo koje mi ne možete uzeti ko što kaže učenjak da znaju djeca prinčeva i kraljeva šta je u mojim prsima došli bi sabljama da mi uzmu ovo jer oni uvijek idu za uživanje znate djeca bogataši idu za uživanje jeste ona može se to oteti. To je nešto što čovjek Allahom milošću ima kod sebe. Šta mi neprijatelji mogu uraditi? Džennet je u mojim prsima. Nadam se da je ovo bilo druženje sa šehovom samim temijom. Nisam vam većinu spomenuo. Ovo je bilo samo neki kratki fragmenti iz života. Jer našu djeca kupite da su na Napoleonu i vjerojatno će vam mnogi ispričati o Napoleonu mnogo toga. Ako ih upitate o ne znam kojem ruskom kralju ili kojem ruskom književniku, mogu vam puno ispričati. Međutim, ako ih upitate u ime temije, reći vam ko je ta. Tako da se nada da će ovo biti nišala početak, da se počne vraćati našoj ulemi, da se počne vraćati njihovom spomenu. Jer islam može se uzdignuti samo na kojim temeljima? Na kojim temeljima se uzdigo i prije. Ne možemo doći s nečim novim da kažemo mi hoćemo da uzdignemo ovaj islam i uvjer. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ašhedu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk.